Balkansku kreativnu grupu osnovanu početkom ove godine čini četvoro mladih entuzijasta. Jedna od njihovih ideja je i projekat Ruski svet, u okviru koga se planiraju časovi ruskog jezika, podržan je od strane Fonda za podršku javne diplomatije Igor Čakov. Projekat je isprezentovan u gradu Orenburg u septembru prošle godine, kada su predstavnici Balkanske kreativne grupe Tamara Jakovljević i Anton Grablin na najbolji mogući način isprezentovali projekat i dobili sredstva za organizaciju tog projekta u Srbiji od Fonda za podršku javnoj diplomatiji Aleksandar Gorčakov iz Moskve. Prošle nedelje je projekat predstavljen u Beogradu u Starom dvoru, podržala ga je uprava grada. Inicijativu o besplatnom kursu prepoznala je i Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove, a od 50 stipendista desetoro njih će pohađati časove ruskog jezika u ogranku Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi. Naši polaznici su pre svega studenti. Planiraju se i kursevi u nekom narednom periodu koji će biti za sve ljude, ne moraju da budu studenti, ali ovo sad je onako prvenstveno za studente. Naši časovi radit će se po zvaničnom programu da ljudi mogu da polažu i državni ispit ruskog jezika. Međutim, mi planiramo da uvedemo i neke novine, da obavezne filmske susrete ubacimo, kulinarska druženja ili predavanja na različite razgovorne teme. Časove će držati Antonela Bijelić, savjetnica za obrazovanje i kulturu Balkanske kreativne grupe, inače profesorka ruskog jezika i književnosti. Za naredni period najavljuje i putujuću biblioteku, kada će kombi pun knjiga obilaziti gradove po Srbiji i promovisati rusku kulturu, ali i festival omladine i studenata planiran za oktobar u Sočiju.